Pepeljuga. Bila jednom jedna djevojka koja je živjela s okrutnom maćehom i 2 polusestrama. Ime joj je bilo Pepeljuga. Njezine polusestre bijahu potpuno nalik svojoj majci, te su se po čitave dane uređivale, dok su Pepeljugu tjerale da obavlja najteže kućanske poslove. Maćeha nije voljela Pepeljugu jer je, usprkos skromnoj odjeći koju je nosila, bila ljepša od njezinih kćeri odjevenih u otmjene haljine. Sirota djevojka morala je raditi od zore do mraka, a od svojih polusestara i maćehe dobivaše samo pokude i ružne riječi. Skromna i umiljata kakva bijaše, nikada se nije požalila svome ocu koji je često bio na putu. Jednoga dana u gradu se pojavi kraljev glasnik i pred okupljenim pukom objavi važnu vijest. Čujte i počujte! Mladi kraljević priređuje veliki bal u svome dvoru i poziva sve djevojke diljem kraljevstva da dođu na njegovu svečanost. Ona uzvanica koju kraljević odabere postaće njegova žena i mlada kraljevna. Među okupljenima nastade velika graja. Svaka se dama potajno nadaše da će uspjeti osvojiti srce mladog kraljevića i biti njegova nevjesta. Naravno, i maćeha je silno željela da jedna od njezinih kćeri postane buduća kraljevna. Kupila im je haljine od svile s mnoštvom dragog kamenja, a Pepeljuga je čitav dan pomagala svojim polusestrama u spremanju za bal. Za to vrijeme one su joj se rugale. Ideš li i ti na bal, Pepeljugo? Sigurno će te mladi kraljević zapaziti odjevenu u ove dronjke. O, kako je to Pepeljugu silno ražalostilo. Dok je gledala kako polusestre odlaze u raskošnoj kočiji na bal, plačući je poželjela da i ona može s njima poći. Odjednom se u vrtu ispred kuće pojavi dobra vila koja se sažalila nad dubokom djevojkom, pa joj reče: Ne plači, draga moja, ja ću ti pomoći. Tko ste vi? Suznih je očiju upita Pepeljuga. Ja sam tvoja dobra vila. Tek što to izgovori, zamahne čarobnim štapićem i pretvori bundevu iz vrta u prekrasnu kočiju. Miševe pretvori u konje, a gušter koji je tuda prolazio postade uglađeni kočijaš. Dobra vila dotakne svojim štapićem Pepeljugu koja se istog trena zaodjene u prekrasnu svjetlucavu haljinu. Na nogama joj blistaše cipelice od stakla. Sada si spremna za bal, reče vila, ali budi oprezna. Čim sat otkuca ponoć, sva će ova čarolija prestati. Pepeljuga obeća da će paziti na vrijeme. Od srca zahvali dobroj vili i presretna ode na bal. Čim je ušla u dvoranu, svi zanijemiše od divljenja. Tko je ova prekrasna princeza? U čudu su se pitali. I maćeha je sa svojim kćerima ljubomorno pogledavala mladu djevojku, niti ne sluteći da je to Pepeljuga. Kraljević, očaran njezinom ljepotom, odmah je zamoli za ples. Nakon jednog plesa uslijedio je drugi, pa treći, i tako je čitavu večer mladi kraljević plesao samo s Pepeljugom. Sati su prolazili, a Pepeljuga je zaboravila na obećanje koje je dala dobroj vili. Najednom se prenu, pogleda na sat i stane bježati koliko su je noge nosile. Mladi kraljević s mjesta potrča za njom. Uzalud. Mlada djevojka bijaše već daleko odmakla. Na jednoj stubi kraljević ugleda staklenu cipelicu koju je u bijegu izgubila. Tek što je otkucala ponoć, Pepeljuga se našla u svojim starim krpama. Na nozi joj je ostala još samo jedna staklena cipelica. Oprezno ju je spremila pod svoj jastuk kako je maćeha i polusestre ne bi pronašle. Još je dugo sanjarila o kraljeviću koji ju je tako milo gledao i čitavu večer s njom plesao. Idućeg jutra kraljev glasnik objavi važnu vijest. Mladi kraljević oženit će djevojku čija noga pristaje staklenoj cipelici.
Mnoge su dame diljem kraljevstva pokušavale navući staklenu cipelicu, ali bez uspjeha. Maćeha se nadala da će jedna od njezinih kćeri prijevarom uspjeti navući cipelicu. Jadna Pepeljuga čitavo je jutro morala pomagati svojim oholim polusestrama koje su se međusobno nadmetale i svađale koja će biti nova kraljevna. Silom su se trudile navući staklenu cipelicu, pritom uzdišući od jada i muke. Sve je bilo uzalud. Najednom u sobu uđe Pepeljuga i zamoli glasnika da i ona isproba cipelicu. Maćeha i polusestre počeše se zlobno smijati i taman kad su je željele otjerati, kraljev glasnik izvadi cipelicu i ljubazno je dade Pepeljuzi. Njezina je mala noga s lakoćom ušla u staklenu cipelicu. "Mlada kraljevno," reče glasnik i nakloni se Pepeljuzi. Maćeha i polusestre pozelenješe od zavisti i nasrnule bi na mladu djevojku da je kraljev glasnik nije odmah odveo u kraljev dvor. Čim je ugledao Pepeljugu, kraljević je znao da je to djevojka s kojom je plesao čitavu večer na balu. Odmah ju je zaprosio. Pepeljuga je bila presretna. Još su godinama svi u kraljevstvu pričali o prekrasnoj i raskošnoj svadbi mladoga kraljevskoga para koji je dugo živio u ljubavi, zdravlju i sreći.